Na programu radio televizije Stara Pazova pratite vesti. Predsjednik Aleksandar Vučić i premijerka Ana Brnabić obratit će se javnosti sutra u 20 časova iz Palate Srbija, saopšteno je iz predsjedništva. Predsjednik Vučić je najavio da će u sredu izaći sa novim planovima i programima i da građane Srbije očekuju važne političke i ekonomske vesti. Vučić je danas razgovarao sa ministrom spoljnih poslova i liderom SPS-a Ivicom Dačićem i najavio da će sutra uveče predstaviti deo onoga na čemu naporno rade već nedeljama. U pokušaju da nađu rešenje za krizu na severu Kosova i Metohije, posle Prištine u Beograd večeras stižu evropski i američki izaslanici Miroslav Lajčak i Gabriel Escobar. Do kasno sinoć razgovarali su sa premijerom privremenih prištinskih institucija Albinom Kurtijem i, kako su saopštili, izneli su tri zahteva međunarodne zajednice. Na severu Kosova i Metohije Srbi se i danas okupljaju u blizini zgrada lokalnih samouprava. Specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak saopštio je nakon što se sinoć zajedno sa izaslanikom SAD za Zapadni Balkan Gabrielom Escobarom sastao sa premijerom privremenih prištinskih institucija Albinom Kurtijem da su duboko zabrinuti zbog situacije na severu Kosova i Metohije. Premijerka Ana Brnabić izjavila je danas prilikom polaganja kamena temeljca za izgradnju nacionalnog odbojkaškog trenažnog centra u Beogradu, da je Srbija postala svetska sila u odbojci i da su odbojkaši i odbojkašice od 2007. godine osvojili 34 medalje. Brnabić je prilikom obilaska radova zajedno sa ministrom sporta Zoranom Gajićem i ministrom za javna ulaganja Markom Blagojevićem objasnila da je reč o 13 zlatnih, 12 srebrnih i 7 bronzanih medalja i ocenila da je odbojka jedan od najtrofejnijih sportova u Srbiji, objavljeno je na sajtu Vlade Srbije. Nacionalni trenažni odbojkaški centar imaće površinu od 20,3 hiljade kvadrata, a vrednost projekta je 22,4 miliona evra. Rok za završetak radova je nešto manje od 2 godine. Centar će imati 3 sale za trening, 2 sale za odbojku na pesku, smeštajne kapacitete za sportiste, prateće sportske objekte i prepadajući poslovni prostor, odnosno medicinski centar, teretanu, ordinaciju za sport i 2 garaže. Danas počinje raspust i za osnovce i za srednjoškolce. Zbog tragedija koje su potresle društvo, vlada je odlučila da se školska godina završi 2 nedelje ranije. Vrata škola ipak ostaju otvorena do 20. juna za one koji bi da poprave ocene, ali i za učenike na dopunskoj nastavi, u slobodnim aktivnostima i produženom boravku. Vršilac dužnosti ministra prosvete Đorđe Milićević izjavio je da postoji zakonsko uporište da se školska godina završi 2 nedelje ranije. Naveo je i da nije reč o ishitrenoj odluci, da se ocene zaključuju 6. juna, ali da nastavnici predlažu zaključenje ocena i s tim upoznaju roditelje i učenike. Danas je u prostorijama Kluba za dnevni boravak u Staroj Pazovi održana tribina na temu značaj prevencije u borbi protiv trgovine ljudima u organizaciji Crvenog krsta Stara Pazova, Centra za socijalni rad i Centra za zaštitu žrtava trgovine ljudima. Cilj ove tribine je da se poveća svest među decom, mladima i drugim grupama ljudi o zamkama koje mogu voditi u trgovinu ljudima. Trgovina ljudima je ozbiljan društveni problem, zločin protiv čovečnosti i teška povreda ljudskih prava. Reč je o globalnom fenomenu koji na različite načine pogađa ceo svet. Postoji ustanova u Beogradu, a to je Centar za zaštitu u borbi protiv trgovine ljudima, koja u svom sistemu socijalne zaštite pruža podršku žrtvama trgovine ljudima. Kada je u pitanju trgovina ljudima, najčešće se eksploatišu devojčice koje budu prodate u inostranstvo i u takvim situacijama roditelji imaju negativnu ulogu, a česti su i slučajevi trgovine ljudima kada radnik dobije od poslodavca nerealne ponude za posao koji se obavlja van zemlje.
Na junskoj izložbi u galeriji Mira Brtka Centra za kulturu u Staroj Pazovi izloženi su radovi malog formata Udruženja likovnih umetnika primenjenih umetnosti i dizajnera Srbije. Na postavci su predstavljeni savremeni umetnici različitih generacija, poetika i estetika iz cele Srbije, koji su se uspešno ostvarili u zadanom formatu 25 x 25 cm iz slikarsko-grafičke oblasti. Ove godine je odabrano 49 radova od prispelih 66 i na ovaj način pokušavamo da održimo kontakt sa svim umetnicima u našoj zemlji, rekla je na otvaranju Snežana Vujnov, članica žirija izložbe. Za izložene radove malog formata posetioci glasaju i na kraju rad sa najviše glasova dobija plaketu. U toku godine radovi prođu kroz 8 mesta i na kraju završe u Beogradu u galeriji Singidunum u decembru. U Staroj Pazovi ostaju do 25. juna i time se završava letnja izlagačka sezona, rekao je Marijan Karavla, stručni saradnik Centra za kulturu za likovnu umetnost. U julu i avgustu će biti stalna postavka umetničkih dela iz bogatog fundusa galerije od autora koji su izlagali. Iz Elektroprivrede Srbije najavljuju elektromontažne radove za četvrtak 8. jun, kada će bez struje u periodu od 9 do 14 časova ostati potrošači u Vojki u sledećim ulicama: Braće Kočijašević, Save Čobanovića od početka do brojeva 19 i 18, Novosadska ulica, zatim Braće Ninković, Nikole Pašića, ulica Save Kovačevića, drugi deo, Karađorđeva, Sokače, ulica Stevana Popova, Nova, Sestara Grujić, Baštovanska, ulica Nikole Filipina i Janka Čmelika. Opština Stara Pazova će imati čak dva predstavnika na 17. pojedinačnom prvenstvu Srbije u šahu, koji danas počinje u Senti. Među najboljim šahistima naše zemlje u ženskoj konkurenciji iz Staropazovačke opštine biće Marija Stanković, članica šah kluba Banovci Dunav, dok u Open muškoj konkurenciji nastupa velemajstor Aleksandar Indžić iz Stare Pazove, koji je u nekoliko navrata bio i prvak Srbije. Na ovogodišnjem pojedinačnom prvenstvu u šahu, koje se održava u hotelu Fantastico u Senti, učešće je uzelo po 10 najboljih domaćih šahista u muškoj i ženskoj konkurenciji. Šampionat traje do 14. juna. Sutra promenljivo i nestabilno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom, vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni, na jugu Banata i u donjem Podunavlju povremeno jak. Najniža temperatura od 12 do 17, a najviša od 23 do 26 stepeni. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji i prijatan ostatak večeri.